8. juni 1992. godine, Kotorsko kod Oboja. Granate sa okolnih brda sručile su se na bošnjačko selo koje je u to vrijeme bilo zvanično najveće u Bosni i Hercegovini. Sjećam se to dobro. Sjećam se, ovdje smo bili najjaki, žene i djeca, bili ovdje imamo magazin, računali smo najjača zgrada, nju je granate, ruši pod Asijecaj, kako da se izrazim. Jednog dana, ja sam tu bio, ovo je moja kuća tu, i ode onaj, samo zemlja uradi to. Kotorani su se u selo vratili 2000. godine. Nakon obnove kuća na red je došla gornja džamija. Uz pomoć džematlija i dijaspore izgrađena je iznova od temelja do vrha munare. A ona, oborena ali nesavladana munara, još uvijek je cijela ležala u haremu džamije. Ovi stari džematlije su donijeli odluku, znači, da se ta munara ne dira. Da je jednostavno pokušamo zaštititi kao znak i kao opomena svima i onim koji su upamtili ono zlo vrijeme i onima koji su došli i koji će doći poslije nas, šta se ružno može desiti. Čudo je, kažu Kotorani, da se nakon onakve sile granata koje su je pogodile, munara nije raspala. Možda su zato zaslužni stari neimari koji su je jednom po jednom sitnom ciglom zidali. Bego jedan i Jusuf. Oni su bili tamo od Tuzli, od njekli. Bilo kako bilo, džematlije se ne odrekoše stare munare. Ona danas plijeni pažnju putnika namjernika koji priče o rušenju mnogih džamija u Bosni i Hercegovini za vrijeme agresije pronose dalje u svijet. Imali smo jednu priliku da su došli iz Turske. Znači, bili su musafiri, jednostavno je interesovalo šta je ovo, zbog čega. Onda kad su im ovi stariji džematlije objasnili, onda su oni to slikali i ponijeli sa sobom barem tu uspomenu na mobitelu, da vide šta je i kako je. Mi, ja neću reći da se ponosimo time što je naša munara i džamija srušena, a se ponosimo ovim dijelom što smo ostavili, znači da služi kao opomena. Tako jedna munara gornje džamije u Kotorskom kod Doboja služi kao opomena, dok druga ispunjava svoju primarnu dužnost. U daljinu šalje poruku da se u Kotorskom još uvijek čuju ezani. Allahu akbar, Allahu akbar.